Bivši pripadnik Srpske garde, danas predsjednik Skupštine grada Istočno Sarajevo, Miroslav Lučić, prisjećajući se ratnih dana, kaže da je garda bila prva elitna jedinica Iliđanskog bataljona, sastavljena od 50-ak probranih boraca, od kojih je njih 19 poginulo u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu. U toj borbi mnogi su dali svoje živote, dijelove tijela. Mnogi od njih danas su demobilisani borci bez posla. Ja se nadam da će društvo ipak malo povesti računa o demobilisanim borcima, jer zapravo oni su uvijek nekako na kraju. Porodica poginulih boraca, ratni vojni invalidi i onda tek demobilisani borci. Gospova Vojičić, supruga prvog poginulog pripadnika Srpske garde Branislava Vojičića, smatra da porodice poginulih boraca na prostoru današnje Istočne Iliđe nisu zaboravljeni, navodeći da se lokalne vlasti u okviru realnih mogućnosti brinu za porodice palih boraca. Vidim da nas nisu zaboravili, da se brinu, da zbrinjavaju porodice poginulih, da niko nije ostao na ulici. Imamo još par u našoj opštini koje nisu zbrinuti, ali u oktobru dobit će ključe. Radi se zgrada u Vojkovićima. Srpska garda je dala veliki doprinos odbrani Iliđe, ali i drugih sarajevskih opština koje su u to vrijeme bile pod kontrolom Vojske Republike Srpske. Upravo iz njenih redova kasnije su regrutovani borci prvog jurišnog bataljona i drugih elitnih jedinica u sastavu Iliđanske brigade Vojske Republike Srpske.